Pred ratarima u Srbiji predstoji najvažniji agrotehnički posao ove godine, prolećna setva, a koju prema podacima stručnjaka treba obaviti na oko 2,5 miliona hektara. Iskustva iz prethodnih godina govore da će kukuruz i ove biti najzastupljenija ratarska kultura kako na oranicama poljoprivrednih gazdinstava, tako i na posedu zadruga. Protekle vremenske prilike sa blagom zimom, manjkom padavina i visokim dnevnim temperaturama tokom februarskih dana najavljuju ranije kretanje vegetacije. Prema agrotehničkom kalendaru, prva nedelja marta je optimalni rok kada se zatvara zimska brazda, radi priprema, a može da krene i setva šećerne repe. Poljoprivredni stručnjaci ipak savjetuju ratare da ne žure sa pripremama i samom setvom, jer je mjesec mart veoma kolebljiv i može da dođe do pada temperatura. Uz poslove na njivi ratari imaju i obavezu da obave administrativni deo, na šta ih podsjeća i resorno ministarstvo poljoprivrede. U izdatom saopštenju se kaže da je rok za podnošenje prijava za subvencije u ratarskoj proizvodnji, koje su ove godine 18.000 dinara po hektaru, produžen do 1. aprila. Pre podnošenja zahteva za subvencije, nosioci poljoprivrednih gazdinstava treba da u elektronskom registru ažuriraju podatke o proizvodnji za tekuću godinu.